i reprezentativci Srbije po lijepom će pamtiti 10. oktobar. Savladali su Rumuniju 5-0 i obezbijedili direktan plasman na mundijal. Pred oko 50.000 gledalaca na Marakani, kolo prije kraja kvalifikacija, fudbaleri Srbije obezbijedili su prvo mjesto u grupi i dokazali da im je mjesto među najboljim reprezentacijama svijeta. Prvi gol postigao je Nikola Žigić u 37. minutu, nakon Krasićevog kornera. Na početku drugog poluvremena, na asistenciju Krasića, Pantelić je postigao drugi gol za Orlove. Pitanje pobjednika bilo je riješeno već u 78. minutu, kada je mrežu Rumuna zatresao Zdravko Kuzmanović. Na samom kraju utakmice Milan Jovanović postigao je dva gola, prvi u 88. minutu, a drugi u nadoknadi vremena za konačni Srbija 5, Rumunija 0. Selektor Radomir Antić rekao je da je presrećan zbog načina na koji se reprezentacija Srbije plasirala na svjetsko prvenstvo. Zaista smo ispisali sa najlepšim rukopisom jednu stranicu srpske istorije. Možda kažem srpsko fudbala, mislim da je srpske istorije ovo me više prija. Jer mislim da ne da smo pobedili, ne da smo se kvalifikovali, nego smo to uradili sa autoritetom, jedna ekipe koja zna šta hoće, jedna ekipa koja živi načinom koji obećava i još lepšu budućnost. Veliki uspjeh fudbalera proslavili su i navijači širom Srbije i Republike Srpske. Idemo na Srbiju! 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 Srbiju!